Slovenija je manja država koja se nalazi na krajnjem jugu centralne Evrope i graniči se sa Italijom, Austrijom, Mađarskom i Hrvatskom. Postala je nezavisna država 1991. godine, ima nešto više od 2 miliona stanovnika. Na primorju živi oko 142.000 ljudi. Koper je glavno mesto regiona te ujedno jedna od najmodernijih i najvećih teretnih luka koja se nalazi na raskrsnici pomorskih i kopnenih puteva Mediterana i Srednje Evrope. Osnivanjem Univerziteta na Primorskem 2003. godine Koper je postao univerzitetski grad. Time je mladima u ovom mestu omogućeno obrazovanje, istraživanje i druženje, a sam Koper je zaživeo na drugačiji način. Univerzitet na Primorskem je državni univerzitet koji ima svoje prostore u Kopru, Izoli i Portorožu. Sa 7 fakulteta i 2 istraživačka instituta nudi širok spektar akademskih disciplina, humanističkih, društvenih i socijalnih nauka, umetnosti, psihologije, matematike i statistike, računarstva, inženjerstva, poljoprivrede, zaštite životne sredine, turizma, pedagoških nauka, kao i nauke o zdravlju. Svi studijski programi univerziteta su organizovani na osnovu evropskog sistema prenosa bodova. Predavanja se izvode u skladu sa savremenim proaktivnim metodama koje imaju za cilj podsticanje studenata na to da kritički procenjuju znanje i veštine koje stiču tokom studija. Obrazovni proces se odvija na različite načine, kao što su predavanja, seminari, terenski rad, rad u laboratoriju, tutorijalne i nezavisne studije. Studijski programi su prilagođeni potrebama studenata kao i onim što se od njih očekuje iz privrede i tržišta rada. Univerzitet na Primorskem je osnovao fond za stipendiranje te okupio veće investitore koji obezbeđuju stipendije, a time ujedno i motivišu za upis najbolje studente kojima se nudi i mogućnost zapošljavanja po završenom studiju. Univerzitet aktivno učestvuje u radu međunarodnih univerzitetskih mreža i udruženja, uključen je u međunarodne istraživačke projekte i sarađuje sa partnerskim univerzitetima iz celog sveta. Univerzitet na Primorskem je savremeno obrazovana institucija. Mi smo dinamični i radoznali, spremni na učenje i nove izazove. Dođite i pridružite nam se.